U petak su učenici 8. razreda u celoj Srbiji polagali probni test iz matematike, a u subotu iz srpskog jezika i izbornog predmeta u okviru priprema za malu maturu. Većina učenika se od 5 mogućih predmeta opredelila za test iz geografije. Probna testiranja obavljena su i u opštini Šid, a na koji način su organizovana i kakvi su prvi preliminarni rezultati, pitali smo u osnovnoj školi Branko Radičević. Naša škola ima 102 učenika 8. razreda. Ispit je organizovan u centralnoj školi, tako da su učenici iz područnih odeljenja organizovano dovezeni. To je uobičajena dugogodišnja praksa. Ispit se odvijao u 2 dela. U petak 27. marta bio je ispit iz matematike, a u subotu 28. iz srpskog jezika i izabranog predmeta. Što se trećeg predmeta tiče, naši učenici su najviše birali biologiju. Do sad obrađen materijal ukazuje na postignuća koja ne odstupaju od višegodišnjeg proseka. Svakako, kad nastavnici dobiju rezultate, do kraja školske godine i kroz časove koji se organizuju u školi i nakon završetka nastave za učenike 8. razreda, radit će se na tome da se iz oblasti gde su učenici pokazali slabije rezultate pojačano radi. Većina učenika je mišljenja da je test iz srpskog jezika bio lakši od matematike. U ovoj školi najveći broj učenika je za treći predmet izabrao biologiju, a za fiziku i hemiju opredeljivao se manji broj onih koji uglavnom iz ovih predmeta idu na takmičenja. Kakav je bio probni test? Pa bio je onako težak, ali smo bili pametni i samo smo naučili sve. Koji je bio tvoj izborni predmet? Biologija. I što misliš, kako si uradio? Pa uradio sam dobro, pola sam uradio, mislim da tačno. Bio je onako težak, mislim uradili smo ga dobro, ali je bio težak. Iz čega je bio najteži? Iz biologije. Taj sam ja izabrao predmet, meni makar bio najteži. A šta je sa matematikom? Matematiku sam dobro uradio, imao sam više bodova. Jesu bila teška pitanja iz srpskog jezika? Nisu bila su lakša, bile su neka s tekstom, a neka su bile lakše. Kroz ovaj probni test osmaci su imali priliku da provere svoje znanje i upoznaju se sa procedurom završnog ispita koji će biti održan u junu. Nakon ovog testa imaju još dosta vremena i mogućnosti da se pripreme za završni ispit, takozvanu malu maturu. Glavni deo male mature, to jest završni ispit, zakazan je za sredinu juna, to jest 15. juna polaže se ispit iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, 16. juna iz matematike, a 17. iz predmeta koji su učenici izabrali između biologije, geografije, istorije, fizike i hemije.